kada smo čuli za ovu ideju, mi smo je svesrdno podržali jer smatramo da je jako bitno da se na ovaj način promoviše nauka i da se što, na što povoljniji, na što kvalitetniji način uspostavi veza između privrede i naučno-istraživačkih institucija. Ako ova veza ne funkcioniše kako treba, onda i ništa ne funkcioniše niti u privredi, niti u društvu, tako da smatramo da je jako dobro i pohvaljujemo napore grada Pirota što se uhvatio u koštac sa jednom ovakvom idejom i sa jednom ovakvom organizacijom. Što se tiče ekonomskog fakulteta, mi smo organizujemo već 22 godine sličan naučni skup o sličnom temu regionalni razvoj i demografski tokovi zemalja jugoistočne Europe i drago mi je da i ovaj naučni skup nosi sličan naziv jer se zaista shvata da je jugoistočna Srbija jedno od najnerazvijenije područje u Republici Srbiji i da je neophodno da se nešto dešava, da se trgnemo iz učmalosti koja je ovdje prisutna. Zato je ovo jako važno i za vas ovdje u Pirotu, ali i za sve nas koji živimo u ovom delu Srbije. Naravno, veza između teorije i prakse je nešto što je najbitnije, pa tako i naš fakultet proaktivno učestvuje u tome i mi smo pokrenuli nešto potpuno unikatno, nešto jedinstveno, to je projekat DAR, doprinos akademaca razvoju, pa su iz firme iz Pirota učestvovale u tom pozivu, u tom projektu gdje naši studenti sa mentorima rešavaju besplatno probleme za firme kako bismo podstakli razvoj ovog dela Srbije. Ja u ime kolektiva Ekonomskog fakulteta i predstavnika naših profesora i studenta koji su ovdje prisutni želim vam uspješan rad i želim vam mnogo godina napretka i naravno odličnu saradnju sa svim visokoobrazovnim institucijama i privrednim subjektima.